Mesna zajednica Selo Varvarin i Kulturno-umetničko društvo Jovan Kursula organizuju jubilarne, 10. po redu Moravske večeri. U sredu 28. augusta, na veliki pravoslavni praznik Veliku Gospojinu, kada je i vašer u Varvarinu, Moravske večeri počeće takmičenjem pevača matera Prvi glas Pomoravlja, koje je zakazano za 20 časova. U programu će učestvovati i kulturno-umetnička društva Jovan Kursula iz Sela Varvarin i Kolo iz Obreža. Gost večeri je solista narodne muzike Rade Jorović, dok će se koncert održati na školskom poligonu u Varvarinu. Takmičenje ribolovaca biće održano u subotu 31. avgusta kod splavova na Velikoj Moravi sa početkom od 10 sati.